Ne postoji živo biće na zemlji koji je obišao, istraživao piramida nego što sam ja. I sa svim tim iskustvom, moj dolazak u visoko me je pripremio da prepoznam ono što stotinama godina drugi nisu. Tokom 2019. godine napravili smo jednu lijepu piramidu koju smo nazvali zelena kristalna piramida. Pogledajmo simboliku piramide na njenim vanjskim zidovima. Prvi simbol je simbol za mir. Ovaj simbol je već 50 godina star, krenuo je iz Velike Britanije i u sebi je zapravo označavao simboliku da se ne trebamo naoružavati. Rado je bio prihvaćen tokom 1960. godina, tokom divljačkog bombardovanja Vijetnama,